Hej, svi ste čuli za vizualizaciju, jel tako? Za tehniku vizualizacije je zapravo vizualizirate, zamišljate u svojoj glavi nešto što biste htjeli ostvariti u svom životu. I postoje razne tehnike, neke samo preporučuju da pozitivno mislite, vizualizirate kao da se to dogodilo. Druge su malo složenije pa uključuju određene procese u samom postupku gdje u određenim trenucima morate uključiti i emocije, što je zapravo itekako važno jer ostvarenje vizualizacije nije samo mentalni proces nego emotivni. Vi doista morate osjetiti kao da ono što želite kao da se već ostvarilo. Koliko znam iz razgovora sa svojim klijentima i prijateljima i učenicima Reikija, vizualizaciju rijetko ko primjenjuje zato jer obično traži disciplinu, trud i redovitost i kako ne vide neke rezultate odmah, onda odustanu. Iz tog razloga sam zato želio snimiti ovaj video kao demonstraciju, kao dokaz koliko je vizualizacija zapravo moćna. Pa evo, zamolit ću vas da sa mnom napravite jednu vježbu, da sami sebi potvrdite i dokažete koliko ima snagu nad materijom. Pa evo, molim vas, ustanite i stavite ovako ruke na rame. I sada ću vas zamoliti da se okrenete u jednu stranu, evo ja ću napraviti taj pokret. Dakle, okrenut ćete se sa laktom što više možete prema iza i sa pogledom ćete pratiti do koje točke možete sa svojim laktom doseći. Znači, pratite do koje točke vam je lakat došao. Evo, znači ja ću demonstrirati, pa napravite i vi to poslije za mnom. Ok, vraćam se nazad, dakle zapamtio sam tamo jedno stablo s druge strane jezera. Inače nalazim se ovdje na Mistraž bari, gore na Marinićima iznad rijeke, jedno jako lijepo mjesto. Zapamtio sam dakle stablo do kojeg je uspio doći moj lakat. Vi ste zapamtili isto neku točku gdje se nalazite, da li je to neka točka na zidu ili ako ste vani neki predmet, kuća, drvo, grm, što god, vi god da se nalazite. I sada zatvorite oči. Zatvorite oči. I snažno vizualizirajte da opet radite taj pokret. Dakle, fizički ga ne radite. Samo u mislama polako opet okrećete do te točke. Dolazite do tog mjesta do kog ste uspjeli doći sa fizičkim pokretom. I sada vizualizirajte kako vam se ruka još malo pomakne koji centimetar dalje. Pa zatim vizualizirajte kako se od te točke do koje ste uspjeli doći ruka može još malo pomaknuti, još 2 cm. Osjetite lakoću, da to radite sa lakoćom, ne sa naporom. I sada vizualizirajte kako vam se lakat pomaknuo još cijelih 10 cm dalje od točke do koje ste prvi put dospjeli. I osjetite da to radite sa lakoćom, dakle ne sa naporom da se naprežete i silite da biste došli do te točke, nego zbilja sa lakoćom, opušteno. I kad ste došli dakle 10 cm dalje od onog prvog mjesta, zamislite kako se vraćate nazad ovdje u početni položaj i otvorite oči. I sada ćemo opet pokušati napraviti to fizički. Dakle, krenite lagano prema tom mjestu. Dođite do točke do koje ste prvi put došli i vidite da li vam ide dalje. Ja vjerujem da ste tih 10 cm bez problema ovaj drugi put napravili. Vjerujte, sa kim god sam probao ovu vježbu, svako se začudio. Vjerujem da se vi čudite kako ste sad uspjeli napraviti 10 cm dalje nego prvi put. Stvar je u vizualizaciji. Dakle, inače misli ne razlikuju stvarnost, stvarne događaje od onoga što se zamišlja. Zbog toga recimo
i ljudi koji pate i zamišljaju negativne scenarije u glavi mogu osjećati zbilja veliku uznemirenost, anksioznost i bol, jer je za mozak i za naš sustav to isto. Da li je u mislima ili je u stvarnosti. Ova vježba vam je htio sam vam sa njom demonstrirati, dokazati kolika je moć uma, misli i vizualizacije. Dakle, siguran sam da ste pomaknuli ruku 10 cm dalje i to sa lakoćom. I sada zamislite što onda sve možete u svom životu napraviti sa vizualizacijom, ako ste redoviti i uporni. Naravno, ovo je jednostavna vježba, tu je u ovu vizualizaciju uključeno par varijabli, pa vi samo ste trebali zamisliti doslovno da ruku malo dalje pomičete, pa je onda to i odmah djelovalo za nekakve složenije stvari, bilo da je to karijera, novac, zdravlje, ljubav, skladni obiteljski odnosi ili koji god drugi nekakav plan, želju ili cilj želite ostvariti, uključeno je puno više varijabli i materijalnih, fizičkih i emotivnih na energetskoj razini i mentalnih uvjerenja, čak i odnosi s drugim ljudima. Znači, i to su varijable koje se uključuju u situaciju, tako da onda vizualizacija je malo zahtjevnija, traži više truda, traži više vremena, više ustrajnosti, ali s ovim sam vam htio demonstrirati da je moguće. Dakle, ako budete ustrajni, ako si date vremena svaki dan ili svaki drugi, treći dan 10-15 minuta vizualizirati željenu situaciju ili ishod ili ostvarenje, ali da se doslovno uživite, da zamišljate sve aktere tog događaja, da zamišljate sebe u toj situaciji, da, što je najvažnije, da osjetite emociju, znači emociju radosti, osjećaj ispunjenja što to imate, dakle da uključite i emotivni aspekt, ne samo mentalni, to će vam sigurno donijeti nekakav rezultat i bit ćete začuđeni kako se stvari brže odvijaju, ljepše i lakše. Pa evo, probajte, zbilja probajte. A ako još tome poznajete neku energetsku tehniku, recimo Reiki, prilikom takve vizualizacije, znači ako si radite tretman, znači energiziranje i podršku s energetske razine, onda vam je uspjeh još više zajamčen. Naravno, ponavljam, traži se ustrajnost, strpljivost, povjerenje u život i ponekad se može dogoditi da vaša vizualizacija vam se mijenja i da shvatite da zapravo ono što ste izvorno htjeli i nije baš to što ste točno htjeli, da se mijenja. Tako da dozvolite si promjenu, ali vjerujem da ćete primijetiti rezultate. Pa evo, dajte, zbilja, osobni razvoj i samo ostvarenje u životu uvijek ovisi o nama, koliko se trudimo, koliko zasučemo rukave. Ne ide ništa preko noći, ali može ići lakše. Znači, može ići lakše i brže. Ali ipak moramo zasukati rukave, a ovisi samo o nama. Možemo kukati, a možemo i raditi, jel? Ishod će biti dijametralno suprotan. Pa evo, želim vam sreću, nadam se da vas je ovo hrabrilo i potaknulo i dokazalo vam kolika je moć vizualizacije i da će vas potaknuti da to primjenjujete i na drugim stvarima u životu. Ja sam Boris Pecigoš, Reiki majstor, radim energetske tretmane i podučavam Reiki i radim sa energijama različitih tipova, radim sa Osho Zen kartama, savjetovanja, vođenje kroz život i zapravo potičem i sam sebe sa ovim videima i vas i nadam se da u tome uspijemo. Pa do sljedećeg videa, lijepi pozdrav.